Wesley Clark, bivši vrhovni komandant oružanih snaga NATO-a za vreme bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije, smatra da optužnice Specijalnog suda za zločine OVK ometaju napredak takozvanog Kosova, kao i da nikada nisu prestali pokušaju postavljanja prepreka njegovom napretku. Predlog optužnice protiv predsjednika Kosova Hašima Tačija, nastavak je aktivnosti na ometanju napretka Kosova, ocenio je Clark. Clark kaže i da nema pojma da li su optužnice Specijalnog suda tačne ili nisu, ali dodaje da one predstavljaju nastavak aktivnosti koje su prilično vidljive čak i 20 godina kasnije, prenela je prištinska gazeta Ekspres. Clark, koji je vodio NATO operaciju bombardovanja 1999. godine i koji je tokom posete Kosovu nazvao Tačija herojem, prisjetio se prvog sastanka sa bivšim vođom OVK. Tači je bio vođa OVK koga sam prvi put upoznao u Rambujeu u toku pregovora u februaru 1999. godine. Tu sam se susreo i sa drugim liderima OVK, naveo je Clark, prenosi Tanjug. Specijalno tužilaštvo u Hagu objavilo je 24. juna optužnicu koja je sudu podneta dva mjeseca ranije, kojom se Tači kao i lider Demokratske partije Kosova, Kadri Veselji i druga lica terete za niz zločina protiv čovječanstva i ratnih zločina, uključujući ubistvo, prisilno nestajanje lice, progon i mučenje. U optužnici se navodi da Tači, Veselji i drugi osumnjičeni iz optužnice snose krivičnu odgovornost za skoro 100 ubistava.